Do 12 časova na teritoriji Republike Srbije bez Kosova i Metohije glasalo je 21,33% od ukupnog broja upisanih birača. Region Vojvodina 22,88%, region Šumadije i Zapadne Srbije 19,58%, region Južne i Istočne Srbije 22,21% i Beogradski region 20,77%. Poređenje radi, na prethodnim parlamentarnim predsedničkim izborima koji su održani 3. aprila 2022. godine, izlaznost do 12 časova iznosila je 20,52%, dok je konačna izlaznost bila 58,6%.